Draga braćo, nastavljamo dalje sa kuranskim pravilom. Jer već dvije džume radimo isto kuransko pravilo. U kome stoji gdje uzvišeni Allah kaže Inna Allahe ya'muru bil adl. O ljudi, Allah vam naređuje pravednost. Allah vam naređuje da budete pravedni u svakom slučaju, u svakom smislu. Pa smo spominjali da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala taj koji je najpravedniji, koji je nama naredio pravdu i učinio ili sve ono što nam je naredio, to je pravedno. Nakon toga spominjali smo vrijednost i bitnost pravednog vladara, halife. Pa smo čak i spominjali da šejhul Islam ibn Tejmije, jedan poznati alim, najučeniji insan u njegovom vremenu, kaže prije će uzvišeni Allah, obratite pažnju, mnogo bitno pravilo, prije će uzvišeni Allah pomoć ne muslimana koji je pravedan, nego muslimana koji je nepravedan. Prije će pomoć nevjernika ako radi pravedno, nego muslimana koji klanja, posti, zikri, a nepravedan je. Pazite, mi sad imamo tu situaciju i gledamo Evropu, gledamo Zapad, civilizaciju, spominju se ljudska prava, ima tu prava. Pogledaš arapske zemlje, gdje su prava ljudi, ljudi nestaju preko noći, niko ne zna ni šta je s njima, nikudje, nikako je. I onda čekamo zašto je ovakva situacija, zašto je ovakav slučaj trenutno s muslimanima, nema pravde, nije uspostavljena pravda. Da bi jedna država, društvo, uspjelo, idemo redom. Prva karika jeste pravedan vladar. Druga karika u tom društvu, da bi uspjelo društvo, jeste pravedno sudstvo. Pravedan kadija, pravedne presude među ljudima. I to presude koje nekad ne gledaju šta hoće vladar. Vidite kako se nekad sudstvo ophodilo. Kako je nekad to islamsko, kad govorimo o muslimanima, islamskom sudstvu koje je postojavalo, kako su nekad bili ti kadije ili ti sudije, koliko su vodili računa o pravdi i nije ih ništa drugo interesovalo na svijetu. Njima je bila pravda i samo pravda. Dok je pravda bila na prvom mjestu, islamski svijet je stigao mnogo, mnogo daleko. Kad je pravde nestalo, počeli su da nazaduju, počeli su drugi da ih gaze. Za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allah je tako htio da je on ujedno bio i vladar i kadija, odnosno sudija. Jer nije ne mogao niko drugi da dođe pravednije da presudi od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer Muhammedu je stizala objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. A i pored toga što mu je stizala objava od Allaha subhanahu wa ta'ala, dešavalo se da je morao da sudi po onome što Allah traži, iako bi on nekad presudio po nečemu drugome. Ali moralo je ono samo što Allah traži. Pazite ovo sad, bit će vam nejasno kad ne pojasnimo čemu se radi. U islamu stoji da onaj koji nešto traži od nekoga, on mora da ima svedoka. Ako nema svedoka, pravo pripada ovome drugome. Primjer radi, ja imam sad auto koje je kod mene. Dođe drugi čovjek i kaže, ovo je moj auto. Ako nemaš svedoka, nemoj da pominješ da je tvoj auto. Nemoj da tražiš, nećeš ga dobiti. Jer osnova je da to čim ja posjedujem, to je moje. I ne može drugačije. Dolaze čovjek i žena. Tuže se kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek optužuje ženu da je počinila nemoral, da je nemoralna, da je zgriješila, da je... Poslanik gleda, rasprava tu ispred njega, žena negira, čovjek tvrdi. Kaže Allahov poslanik, moraš da imaš dokaz ovom čovjeku. Jer kad bi se pustilo bez dokaza, što su dokazi? Da je neko vidio to, da si ti bio odsutan pa se rodilo dijete, da si, tako dalje, moraš da imaš neke jake dokaze. Jer kad bi se pustilo da svako to optuži ženu bez dokaza, mnogo bi tu bilo optužbi. Mnogo bi se ljudi odricali svoje djece rođene. Posvadi se ženom, ne sviđa mu se, kaže, nije ovo moje djete, ovo ko zna čije, ti si ga donilo ovdje, tamo sa kim drugim. Ne može. Osnova je da je tvoje dok nemaš čvrste i jake dokaze. I Allahov poslanik sudi da ovaj čovjek je pogriješio. Ne smije da optuži. A ovamo kaže da mi je Allah dozvolio da sudim ono što ja mislim, ja bi presudio protiv ove žene. Ali ne smijem da presudim jer pravda hoće, moraš dokaz da doneseš.
I zato kažem, uzvišeni Allah je poslanika naučio kako će da sudi odmah i tu nije malo greške, nije mogao niko da bude preći od njega. Uzvišeni Allah spontano u Kur'anu kaže, mi smo poslali poslanike, pa smo im dali knjigu i mizan. A što je mizan? Terazije da pravedno sude među ljudima. Poslanici nisu mogli da budu nepravedni. Poslanici ne bi mogli da budu poslanici da su bili nepravedni. To je njihovo svojstvo kod Allaha, pravednost, el adale. Pravednost u svemu, pa makar i protiv sebe. Mnogo puta se dešavalo da kaže Allahoposlanik, to smo govorili iz početka, da moja ćerku krade, ja bi presudio protiv sebe. Odnosno protiv moje ćerke, morala bi ruka da joj se odsječe. Treba da se izvrši osveta, Allahoposlanik postiže stoma, kaže, evo vrati, odnosno udari me, ja sam tebe udario, vrati, pravda hoće svoje. Ne može drugačije. Nakon smrti Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. dolaze pravedni halife. Ovdje se dešava da halife već ne mogu sve da postignu kao što je mogao poslanik, pa onda imenuju svoje sudije. Kadije. Pa za vrijeme Abu Bekra bio je kadija Omer radijallahu anhu. Ali pazite, to sudstvo nije bilo sudiš kako ti ja naredim. Ne, nego sudiš po pravdi pa makar bilo protiv mene. Ebu Bekr kaže, ti si samostalan, ti si odvojen, država tu nema ništa kad sudije presudi, završeno je. Pa dolaze ljudi kod Ebu Bekra i kažu, Ebu Bekre, ima jedna mnogo lijepa parcela zemlje tu i tu. Šta misliš kad bi nam ti to dao? Da mi to obrađujemo, kasnije da prisvojimo, to je naše, tamo negdje skroz, niko to ne koristi, nije to bitno, negdje malo van grada i tako dalje. Pa kaže, Ebu Bekr, se mene tiče, ja nemam ništa protiv, ali morate da vam Omer potpiše. Morate da vam Omer potpiše. Pa dolaze oni kod Omera i prvo odmah, halifa nam je dao Ebu Bekr, rekao da je to naše, samo je ostalo ti da potpišeš. Kaže, dajte mi taj papir što mi je dao halifa. Ebu Bekr, oni mu daju papir gdje on potpisao. Kaže, on mu uzve, pocijep onaj papir. Kaže, ovo je nevažeće. Pa halifa, nevažeće, on je meni dao da ja sudim. Nije on u ovom sporu bitan koliko sam ja bitan. Hoćete da uzmete vi samo, a može da koristi i drugi narod, samo za vas? Ne može, to je zajednička parcela, više ljudi mogu da se okoriste, ne možete vi sami. To je vakuf, faktički ne može da ga prisvojiš, nema toga ništa. Pa i je otero, pa on je opet kod Ebu Bekra, kaže Ebu Bekr, Omer je kadija. Omer je kadija, što Omer kaže, to se sluša. Pazite kakva pravednost, pazite kakvo je to bilo sudstvo. I to dok se ponovo ne pojavi među ljudima, da se u ime Allaha sudi na prvom mjestu, pravedno, jasno. Druga stvar, da nemaš uticaja sa strane. Znači, nije smjelo da se dogodi. Omer radijallahu anhu, dolazi on kao halifa sad, imenuje svoje kadije. Kaže, neću ja da sudi, oni sude. Što da me nešto ne bi povuklo slučajno, ja sad glavni čovjek halifa, pa da nešto, ne, kadije su posebno, ja sam posebno. Ne mogu da dozvolim da me neko slučajno navuče, da mu presudim nekako drugačije, osim po Allahovoj subhanahu wa ta'ala pravdi. Znali su oni šta zapravo znači kadiluk, odnosno sudstvo. Pazite što kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kad je sudstvo u pitanju. Kome Allah da iskušenje sudstva, da bude sudija među ljudima, zaklat je bez noža. Pazite hadis, sahih. Zaklat je već bez noža. Znači, koliko je opasna stvar. Ovdje se odnosi također, nemoj neko da misli samo kad je. Pa iako te uzmu dvojica ljudi među njima da presudiš, a ti pazi pa nešto ne presudiš kako je pravedno, ispravno, zaklat si bez noža. Tebe se ovo, odnosno nama svima se ovo vraća. Nije samo za kad je tamo, da moraš da imaš svoju kancelariju, da moraš da imaš državu iza sebe, da moraš, ne znam ti ovo, ono, platu i tako dalje, nego bilo ko preuzme sudstvo, odnosno da presudi među dvojicom, a onda ne bude pravedan, neka zna da je zaklad bez noža. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. također, ko bude tražio sudstvo, ko bude tražio da mu se da bude sudijan u parnicama među ljudima, bit će prepušten samome sebi. Ako bude prisiljen da bude sudija, što znači prisiljen? Nekad moraš, nema druge, moraš da presudiš. Nema niko preći, nema niko ozbiljniji, nema niko da poznaje situaciju kao što ti poznaješ, nekad moraš. I onda kaže Allahoposlanik, Allah mu pošalje meleka koji će ga pomoći da ispravno postupi. Koji će ga pomoći da ispravno postupi. Također u hadisima Allahoposlanika stoji da je rekao, tri vrste ili tri kategorije sudija postoje. Prva kategorija sudija jeste onaj sudija koji zna istinu, a postupi po neistini. Kaže Allahoposlanik, on je stanovnik džehennema.
On je stanovnik džehennema. Drugi koji se prihvati da sudi, a ne zna, opet stanovnik džehennema. I treći, onaj koji zna i postupi ispravno, taj je stanovnik dženneta. Taj je stanovnik dženneta. Pa sad čovjek treba da pogleda u koju ćeš kategoriju, odnosno u koju ćemo mi kategoriju da budemo i smijemo li tako lako da se prihvatimo, prihvatimo sudstva. Ti pravi sudije koji su nekad bili, oni su bježali od sudstva. Oni su bježali da sude među ljudima. Pa dok ga dobro, dobro ne prisiliš, neki od njih su čak pristajali da budu ubijeni samo da ne budu sudije. Pazite, Ebu Hanife, poznati imam, Alim, stoji da je Mensur, halifa tadašnji, tražio od njega da bude kadija. Ebu Hanife, da bude kadija. Pa je rekao Ebu Hanife, ovaj vladar nije pravedan. On će tražit od mene da sudim nepravedno. Tako mi Allaha, ja ovo neću da prihvatim. Pa kaže ovaj Mensur, tako mi Allaha hoćeš. Pa rekao, tako mi Allaha neću. Pa ga je bacio u zatvor, pa ga je tuko, pa ga je bio, pa ga je mučio. Nije htio Ebu Hanife da prihvati. Pa dođoše ljudi i kažu, ali zakleo se halifa. Kaže Ebu Hanife, i ja sam se zakleo. Ali zakleo se, i ja sam se zakleo isto. Šta to znači? Kaže, njemu je lakše, kaže Ebu Hanife, on je vladar, on može da plati svoj otkup za tu zakletvu mnogo lakše nego ja. Ako hoće da postupi pravedno, neka se otkupi od te zakletve, nek mene pusti. Nije htio da ga pusti, pa je u zatvoru preselio Ebu Hanifa. Pazite, ni za što drugo, nego od straha da ne pogriješi među ljudima ili da ne presudi kako hoće zulumčar. Evo kaže, moja presuda i moj potpis tu ne ide, pa makar ti radio sa mnom šta god hoćeš i kako god hoćeš. Navodi se za jednog od Alima ibn Šurejh. Njegov babo je bio najbolji kadije koji je postojavao nakon ashaba i ovih prvih dobrih generacija. Stoji i kaže da je došla situacija da je njega tražio halifa, da bude on, taj Ibn Šurejh, sin Šurejhov, da bude on kadija. Pa je došao i rekao mu halifa, moraš da prihvatiš. Pa je rekao, neću, moraš da prihvatiš, nema drugo. Kaže, ubit ću tako ne prihvatiš. Kaže, on izvadi sve što ima iz svojih džepova, ključeve od svoje kuće i kaže, poneste moju djeci. I ovo su emaneti koji su kod mene, vratiti kod mene kuću, ubij me. Kaže, halifa, idi kući. Neću da te ubijem, vidio da nema prisile, odnosno da ne može da ga prisili. Vrati se, neću da te silom, znači teram, ali uglavnom nije mogao da ga prisili, da on pristane. Hoće smrt samo da ne preuzme sudstvo. Osman radijallahu anhu zove sina Omerovog. Omer je bio kod Ebu Bekra kadija, pa je Omer bio halifa, pa je Osman došao nakon smrti Omerove, pa sad Osman zove sina Omerovog i kaže, hajde ti da nam budeš kadija. Pa je rekao, ni slučajno. Kaže, hajde, tvoj babo je bio kadija, nastavi taj isti posao. Kaže, vallahi neću. Moj babo je sudio, pa kad ne bi znao ili kad bi ga trebalo nešto da se znao, bi pitao poslanika. Poslanik bi pitao Džibrila, meleka. Čekao bi objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala. A koga ću ja da pitam i ko će meni da donese objavu? Tako mi Allaha ne dolazi u obzir, ne prihvatam sudstvo i ne treba mi taj položaj ni slučajno. Jedan od učenjaka, halifa Velid ga je natjerao, odnosno čuo je taj učenjak da hoće ovaj halifa da ga prisili da bude kadija. Učenjak bio pobožno, to vremenu nije imao bolje. Međutim, bojao se sudstva i šta kaže? Uzeo je svoj ogrtač koji je nosio, izvrnuo ga naopako ga obukao, bacio kapu sa glave, skinuo na lune sa svojih nogu, uzeo komad hljeba u jednu ruku, u jednu meso i počeo da kruži ulicama. Pa kad su vidjeli takvog učenjaka, kažu, ova je omatufio. On više ne dolazi u obzir. Jer ovo ne radi učenjak da jede ulicom, da hoda gologlav, da hoda bosonog, da izvrne svoju odeću naopako. Čovjek je bolestan, ostario je, nemojte ga uzimati za kadiju. Pa je rekao, alhamdulillah, spasio sam se. Alhamdulillah, spasio sam se. Spominje se da mnogo lijep slučaj. Koliko su bežali. Jedan od velikana ti naših sudija jeste i Ijas, tako zvao, Ijas. Njegov savremenik bio je Kasim bin Muhammed, obojica u tom vremenu najučeni. Pa je halifa htio jednog od njih dvojice da budu kadije. Pa je počela rasprava među njima. Svaki od njih, ovaj Jas, kaže za ovog drugog, ovaj je Kasim bolji od mene, učeni, pobožni, sve to dobro, ne uzmite njega. Kaže ovaj Kasim, ne, ti si bolji od mene, ti treba da preuzmeš kada, sudstvo ja ne smijem, odnosno nije to za mene. Kaže i Jas,
Pitajte Hasana el Basrija. Hasan el Basri bio jedan od tih glavnih učenjaka u tom vremenu. Pitajte Hasana el Basrija ko je bolji od nas dvojice da bude sudija. Kad je ovaj čuo što je rekao i jas, ovaj Kasim bio učenik Hasana el Basrija, pa je znao da će Hasan el Basri da rekne tebe bolje poznajem, budi ti kad je. Pa je rekao, tako mi Allaha nemaš potrebe da pitaš Hasan el Basrije. Tako mi Allaha, sad se kunem, Allahom nema veće kletve, ti si učeniji, bolji, bolji, sve mu nabraja, nabraja, nabraja. I kaže, ja to ne prihvatam. Ti dok si živ, ja to ne prihvatam. Kaže, ovaj drugi, pored halife, se raspravljaju. Kaže, o halifa, ovaj Kasim, koji je učenik Hasan el Basrija, pogledaj šta je sad uradio. Kaže, on šta je uradio? Zakljao se da si bolji. Jeste, ali ti si nas dvojicu doveo do ruba džehennema. Stavio si nas do granice džehennemske, do vrata džehennemski sa tim što nam nudiš da budemo sudije. On se spasio džehennema svojom lažnom zakletvom. On će tražiti oprost kod Allaha i otkupit će se preko ove zakletve. A mene ćeš da baciš u džehennem da budem kadija. Pa se šta kaže ovaj vladar koji je bio tu? Ovo razumijevanje meni treba, ti si kadija. Kaže, iako te nadmudrio, ti si kadija. Ovo niko drugi ne bi shvatio, jer si ti shvatio, ti moraš da budeš kadija i moraš da prihvatiš da budeš sudija. Navodi se da je došla žena kod ovog kijasa, plačući ušla na vrata, žali se na svoga čovjeka. Pa on rekao, smiri se, nemaš potrebe da plačeš, zbog čega plačeš? Pa ja, ona u panici, ja vrišti, kuka. Kaže, on, pusti se tamo, dođe tvoj čovjek da pričamo, neću da ga vidim, ne, ne, stani polako. Kažu učenici koji su bili kod njega, kažu mu, pa zar ne vidiš koliko je ona namučena žena, koliko lije suze, plače? Kaže, kod mene suze ne prolaze. Čije god da su na svijetu svjetno, otkako sam čuo uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, da kaže za braću Jusufovu, i dođoše plačući kod njihovog oca da slažu da je Jusufa pojeo vuk. Meni više suze ne znače ničije ništa, neka plače koliko hoće, čeka se i druga strana, pa tek onda presuda. Pa tek onda presuda, pazite ovdje za svija nas, ti vidiš neko upaničen, plače, vrišti, ne, ne, pusti ga, nije on poslanik, niti on od tih odabrani, pa da mu se suze pikaju. Kod nas u islamu pika samo dokaz, jak dokaz, ako imaš ne treba da plaćeš, opusti se, to je na tvojoj strani. A onaj koji nema dokaz, on će ilit suze i napadati, vrišteti, dizat glas i tako dalje. Pokušao, ali pravedni sudija kaže, to kod mene ne prolazi. Znači, tako se ponašao, odnosno tako je pravedno i ispravno, ispravno sudio. Što se tiče tih presuda, evo počeli smo te presude njihove, da vidite kako su ti pravedni sudije sudili. Na prvom mjestu, Alija radijallahu anhu, bio je halifa, ide kod Šurejha, također jednog velikog alima, pobjeznog spomenuli, kadije, on je bio kadija za vrijeme Alija radijallahu anhu, ovaj Šurejh, i kaže, o Šurejh, o kadije, jedan jevrej ima kod njega moj otklop, oklop, borbeni oklop, ne znam otkud je kod njega, ali to je moj oklop. Kaže, Šurejh taj kadije, pozovi toga jevreja, da vidimo što će onda kaže. Pita ovog jevreja, je li to njegov oklop, to tvoj oklop, znači jevreja, je li to tvoj oklop? Kaže, moj. Nije Alin, kaže, nije Alin. Kaže, Šurejh, kadija, halifa sedi s jedne strane, obični čovjek s druge strane, i to ne musliman, jevrej, sedi s druge strane. Kaže mu on, halifa, imaš li dokaz da je ovo tvoj? Kaže, imam, moj sin, zna da je to moj. Kaže, koji tvoj sin? Kaže, Husein. Kaže, ja ti ne priznajem sina da svedoka. Kaže mu Šurejh, taj sudija, ja ti ne priznajem sina svjedok. Imaš li nekog drugog? Kaže, imam moga roba. Kaže, ni roba ti ne priznajem. Imaš li nekog trećeg? Kaže, nemam nikog više. Njih dvojica znaju da je to bio moj oklop i da sam ja to nosio i da je meni to palo jednom prilikom i da ga ovaj uzeo. Kaže, nemaš dokaz, to je njegov. Ovaj jevrej skida on oklop, odnosno baca on oklop i kaže, oklop je tvoj, o halifa, istinu si rekao. Jednom prilikom si jahao na konja, pa je on bio iza tebe. Pao ti je sa konja, a nisi ni osjetio. Pa sam ja uzeo taj oklop. Međutim, danas kad sam vidio kakva je pravda kod vas, da ne može halifa da pobedi običnog čovjeka, vraćam ti oklop i svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da je ova pravda od Allaha subhanahu ta'ala. Pazite koji sebeb, razlog da neko primi islam jeste pravednost. Pola svijeta je primilo islam zbog pravednosti muslimanske. Kad je pao Carigrad,
pola i više stanovništva unutar Carigrada priželjkivalo je da dođu muslimani da ih oslobode nepravde. Pa su radili za muslimani iako nisu bili muslimani. Kaže, ne možemo više da podnesemo ovu nepravdu, nego dođite, uspostavite pravdu među nama. Pa je Allah dao, pa su muslimani osvajali i sve dok su oni bili pravedni, kao što rekao, Allah je davao beričete i oni su uspjevali. Kad su muslimani, odnosno ti koji su zauzeli te položaje, a ne rade kako treba, Allah je dao poniženje. Navodi se da je također jedan od halifa naredio svome kadi u Iraku da presudi između dvojice, oko neke zemlje se svađali. Jedan je bio trgovac, drugi ne znam što je bio, i sad ovaj halifa piše svome kadi, daj zemlju trgovcu, neka bude njegova. Kaže ovaj, vallahi mu je ne dam, nije njegov. Kadija mu piše? Kaže on, vallahi ćeš mu je dat. Kaže, vallahi ću ti dat moju glavu prije nego što ti dam njegovu zemlju. Odnosno ovu zemlju, ne možda uzmeš. Ja sam presudio da zemlja nije njegova i dokaz je da zemlja nije njegova i nećeš dobiti ni ti ni onu zemlju. Moju glavu možda uzmeš u bime, a zemlju ne dobijaš. Pa kaže ovaj halifa na kraju kad je vidio da nema izlaza, kaže, hvala Allahu koji mi je dao ovakve sudije, koji me vraćaju na istinu kad ja pogriješim i skrenem sa pravoga, puta. Jedan od halifa u Španiji hoće da kupi jednu zemlju koja je bila jetimska. Na toj jetimskoj zemlji ima još kuća, ima bunar, ima još neke druge stvari. I kaže, jetimi otišli kod kadije i zamolili kadiju da on bude njihov zastupnik. Halifa kupuje zemlju, kadija ne da. Kadija postavio mnogo visoku cijenu. Postavio kadija ili da im da bolju zemlju na nekom drugom mjestu jetimima, ili da im plati mnogo, mnogo skupo. Kaže, halifa odredi, cijena je tolika i tolika, nema više priča tome. Kaže, kadija preko noći naredi da se razniže kuća, krov kuće, blokovi, odnosno kamenje, tad koje je bilo, kamenje od bunara, i da se proda drugom čovjeku. A sutra kad dođe halifa da kupi zemlju, ne kupi praznu zemlju gdje nema kuće, jer taman će se poklopiti onda cijena koju je kadija tražio. Dolazi halifa sutra dan, hoće da kupi sve to što je bilo, gdje je kuća, nema kuće. Gdje je bunar, nema bunara. Bunar zatrpan, raznizano, sve mačeno. Gdje je ovo, nema ništa. Kaže mu kadija, sad zaslužuje tvoju cijenu. Ako ćeš sad da kupiš, kupi, ako nećeš, onda ne možeš ovo da kupiš i dalje. Kaže, kupuje me sad. Ali mu kaže, zbog čega si to uradio? Kaže mu kadija, u Kur'anu uzvišeni Allah opisuje tvoju situaciju. Kaže, kakva je moja situacija? Stoji u suri Kehf, da je jedan siroma, nije imao ništa siroma, jednu lađu imao, sa tom lađom plovio morem i hranio svoju porodicu što bi zaradio, odnosno ulovio ribu, ali ta lađa, kaže, bila novija, dobra lađa. A kralj naredio u tom vremenu, kralj naredio da svaka dobra lađa se uzme. Treba njemu za borbe, treba njemu i da se uzmu od siromaha lađa, nema šta siroma, nek umre, ne interesuje me, treba mi lađa. I kaže Hidr, alejhi selam, znači Hidr koji je živeo za vrijeme Musa, alejhi selam, dolazi i lomi tu lađu, uništava je na jedan dio, nije cijelu uništenu, nego jedan dio lađu uništava. Dolazi kralj, kaže, ova je slomljena, pustite, ne treba mi va lađa. Nakon toga nas i Roma uzme, zakuje, ponovo popravi, ponovo vozi. E, kaže, tvoj primjer je ovoga kralja gdje si htio da uzmeš siromasima, jer ti im ima ono što ti ne pripada. A ja sam porušio to isto ko što je Hidr porušio u ovom trenutku lađu ovih jetima da bi spasio i jetim, odnosno tog siromaha, a ja da bi spasio jetime. Kaže, Allah te nagradio, pogriješio sam, nisam smeo to da uradim, pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao u tome hajra. I završavam sa još jednom pričom koja je također lijepa, odnosi se na sina Ibn Šurejhovog. Taj, odnosno sin Šurejhov, Ibn Šurejh. Šurejh je bio taj glavni kadija. Njegov sin još nije odrasto, još nije, kasnije su i njega molili da bude kadija, ali kažem sad ovaj glavni kadija, Šurejh. Dolazi njegov sin i kaže, o babo, sporim se sa određenim ljudima oko neke stvari. Hajde da ti popričam, da vidiš, kadi, znači unaprijed će da mu popriča situaciju, da vidiš ako sam ja u pravu, da nastavim da se sporim. Ako nisam u pravu, nego će biti protiv mene, onda da se ne sporim s njima ništa. Pa mu je ispričao o čemu se radi detaljno. Pa mu kaže, babo, dovedi sine slobodno, ne može se plašiš, dovedi. Pa je doveo te ljude da se sude. Pa je Šurejh saslušao, pa je presudio protiv svoga sina. Sin se naljutio. Kaže, babo, dobro što mi ne reče prije, pa da se ne obrukam, da ne tražim nešto što mi ne pripada, da znam da mi nećeš presuditi na moju stranu. Kaže, sine,
tako mi Allaha, ja više volim tebe nego njih hiljadu na jednom tasu, ti jedan vam. Međutim, pravda hoće nešto drugo. Šta je pravda? Da sam ti rekao da nemaš pravo, ti bi možda pokušao na neki drugi način da se dogovoriš s njima, pa makar malo da im uzmeš od toga njihovog prava. Na dogovor, hajde nećemo sudim, hajde na dogovor. Na koji dogovor? Pa da uzmeš ono što će te odvesti u džehennem. A ja hoću da te sačuvam džehennema, to tebi ne pripada, sine, završene priče. A ja hoću da te sačuvam džehennema, to tebi ne pripada, završene priče. E, pazite kako je bilo sudstvo i kako su muslimani nekad sudili, kad je to bilo zlatno doba i kad su muslimani držali cijeli svijet, preko pravde su ga držali. Kad je pala pravda, palo je sve i onda se čeka ponovo, mi stalno govorimo kad će doći ponovo Omer, pravedni Omer, da ponovo vrati islamski umet onako kako je to nekad bilo. Molimo Allah, gospodara svjetova, da oprosti nama, svim muslimanima širom svijeta. Amin, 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 ya rabbel alamin.